Tokom vikenda u Nacionalnom ski centru Žari u Sjenici održano je prvo gradsko prvenstvo u nordijskom i bijatlon takmičenju. Učestvovalo je 60 takmičara u svim kategorijama. Najbolji među najboljima je bio reprezentativac Srbije Damir Rastić. Najbolji promoter ovog takmičenja je Zec koji je jurio ka ski centru Žari. Prvenstvo grada proteklo u odličnoj sportskoj i takmičarskoj atmosferi. Sve sami članovi reprezentacije Srbije. Oni su učesnici brojnih svjetskih i evropskih kupova kao i olimpijade u Sočiju. Prvog dana nordijsko trčanje. Mrtva trka između Damira Rastića i Rehana Šmrkovića. Stazu od 10 km, prvi je istrčao Damir Rastić, drugi je Rehan Šmrković, a treći Dževat Hadžifejzović. Drugog dana u biatlonu opet pobjeda Damira Rastića. Ovog puta iza sebe ostavio je Emira Hrkalovića i Dejana Krsmanovića. Junak takmičenja Damir Rastić ističe zadovoljstvo. Iskustvo i neka odmornost, ne bih rekao baš da je još ta sprema u pitanju, to nadam se da će doći kasnije u toku sezone kad budu važnija takmičenja. Organizator ovog takmičenja je ustanova sporta opštine Sjenice. Nesebičnu pomoć su pružili selektor i trener reprezentacije Srbije. Iskoristili smo ovaj vikend da napravimo jednu trening trku, da iskoristimo ovaj centar. Vidite, dolje pada kiša, ovdje je snijeg. Vrijeme je idealno, bilo je malo vetra i vetar je stao. Znači, uslovi su odlični. Ovo je kontrolna trka pred odlazak za svjetski kup u Nemačku i Europa kup u Poljsku. U Sjenici praznik, znači sporta. Napravili smo jedno takmičenje gradsko gde su takmičari reprezentativci trenutno prisutni u Sjenici i ovo je dobar uvod za drugi trimestar i odlazak na svjetski kup. Posebno imponujem na rezultat Damira Rastića koji je danas pokazao da je svjetska klasa i da će svojim rezultatima i u budućnosti obradovati, znači, Sjeničane, a kao i reprezentaciju Srbije. Također treba da pohvalimo i ostale reprezentativce koji su svojim trudom i zalaganjem pokazali da su u dobrom trenažnom procesu i mi nastavljamo dalje radosni u predstojeću sezonu. Nacionalni ski centar Žari bio je posjećen, uprkos hladnom vremenu. Mnogi su se rekreativno nakon takmičenja okušali na skijama. Bilo je gostiju iz Beograda, Sarajeva i Podgorice, a bilo je i oni koji su u Ščašcu sve to posmatrali.